Pozdrav se, pozdrav se, Đere, za drugu godinu, Vlasovci, ne znam jesu li čuli, ja ću još jednom ponoviti, Elvedin Vermić, Pipo i Nevras Vermić. Sutra se ljubavi pred Hele, Kajta, Zateferić i Korida. Gdje su oni sa Muščanice, Perče, sa Muči, za datum na Muščanicu? Dolije će oni ovdje. Izvestaj, pa ćemo i tu Koridu na Muščanicu javiti. Negdje u septembru i oktobru mjesecu. Došte nisu odlučili. Uglavnom da je Zire tu. Zire prije Mača Kadri i Čiglu. Ričica, Park Arena, septembra četvrti. Velike borbe, velike preferiče, Park Arena, Ričica, Podeska, Nušije, oba 5. septembar, čuveni ran Česada Patkovića, njegovih sinova, njegovih unuka, i njegovih braća, septembar 5. Podeska Patkovića. Zire, sunce grije, velika je sunce. Gdje je Zire, gdje je Goljuša? Danas smo Zire ovdje kod tvojeg prijatelja Čene, koji ti se znaš jedno puno zahvalio. I tvoja podrška koju su zvalo neprocijenjiva. Tako Zire, pravi ljudi radi. A Zire je poznat ovoj populaciji ovoga sporta širom Bosne i Hercegovine. Kao mlađi organizator ovih manifestacija, a 19. septembra pripremi se nešto spektakularno, nešto veličanstveno, ugodnoši to visoko. Zira 202 para, počitat ćemo se za dvojstvo. Zira još to vam krije. Sutra kod Kene Kajtasa. Eto mi je sve usluga sa svojim zidom i Bikot Šabija. A Šabija je zgrađenica. A, dobar bih mi bih. Zdravo pa zove Zavrnići, znate tu za sve druge. Od ule do druge pa sve da ne bude. Svi te zove zove. Moni i neće nikad se djeliti tvoje tehniče buduće. Sama je pokazala, sama izvedena svojih kompozicija. Sada za ovo, gospodo!
Nemoj ga sruš, prijatelj, ej. Nemoj sruš taj zvuči. Nisam ja, ovaj. Ne da druge runde, eh, kakva je ova borba. Da vidimo šta kažu sudije. Eliće, čestitamo Elić. Elić je potomak slavnog Huse Pipe iz Tičića sela. Kad je Huso bio za peronku košinu. Sad su druga vremena, polako, samo dok izađu ljudi, dok malo prosave, zvao sam, još jednom pozivam.